Crnogorski parlament usvojio je kasno noćas sporni zakon o slobodi veroispovesti, koji predviđa da država postaje vlasnik svih verskih objekata koji su izgrađeni do decembra 1918. godine, ukoliko verske zajednice ne dokažu vlasništvo. Policija je uhapsila sve poslanike Demokratskog fronta i još 4 osobe, nedugo pošto je u načelu usvojen zakon o slobodi veroispovesti i odbijeni amandmani Demokratskog fronta, što je pokrenulo seriju incidenata, javljaju podgorički mediji. Sednica parlamenta je posle hapšenja poslanika Demokratskog fronta nastavljena, a svih 45 prisutnih poslanika vladajuće koalicije izglasalo je zakon o slobodi veroispovesti. Privođenju poslanika Demokratskog fronta prethodile su tenzije u Crnoj Gori, pošto su protivnici donošenja zakona o slobodi veroispovesti blokirali puteve i postavili barikade u Podgorici i drugim gradovima. Mitropolija Crnogorsko-Primorska saopštila je da je zakon o slobodi veroispovesti, koji je rano jutros usvojen, diskriminatorski i neustavan, i ocenila da je crnogorska vlast odbijanjem amandmana Mitropolije Crnogorsko-Primorske potvrdila sumnje da se zakon donosi da bi se pristupilo otimačini imovine pravoslavne crkve. Studentski klub Pravnog fakulteta u Beogradu organizovao je skup podrške srpskom narodu u Crnoj Gori ispred crnogorske ambasade, koji je održan danas u 18 časova.